Međutim, mi smo vremenski limitirani i ograničeni svi ovdje, pa ćemo spomenuti nešto o čemu vjernik ne bi trebao prestati razmišljati, odnosno što bi mu stalno trebalo biti na umu. Niko od nas neće poreći nijedno od Allahovih blagodati, koje su brojne. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Malo prije ste slušali učenje našeg uvaženog hafiza, u kome uzvišeni Allah pita ljude, pa koje ćete blagodati ili koju blagodat vaše gospodara poreći. Blagodati su velike, a treba pričati o onim najvećim blagodatima, jer one kada se zanemari, kada se zapostave, onda problem biva puno veći od zapostavljanja onih blagodati koje su, znači, manje ili koje nisu na tom stepenu. Nema sumnje da je naša najveća blagodat vjera, din islam. Postojanje bez islama je bolje, odnosno nepostojanje je bolje od postojanja bez islama. I čovjek živi za svoju vjeru, živi za svoga gospodara i živi da zasluži Allahov džennet koji je prostran kao nebesa i zemlja. Međutim, put do tog dženneta, uzvišeni Allah je pojasnio, odnosno zatvorio je sve puteve koji vode ka džennetu osim jednog. Ostavio je samo jedan put koji vodi izravno do njegove milosti i kogod se zaputi drugim putem nikad neće stići do željenog cilja. To je put koji je hodio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. To je ta trasirana staza kojom su prošli milioni, milijarde muslimana koji su željeli sebi dobro. Jer čovjek koji ne ide tim putem, ne želi sebi definitivno, ne želi sebi dobro. Naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme, islamski ummet danas nije u pogledu njega ispunio ni dio svojih obaveza. Ako pogledamo oko sebe ili pročitamo o prirodi koja je voljela poslanika sallallahu alejhi ve selleme, vidjet ćemo da smo mi u tom pogledu zakazali. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme dok je boravio u Mekki, prolazio bi pored kamena koji mu je nazivao selo. Kako je došao u hadisu Džabira kod Muslima. Prolazi pored kamena, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u Mekki ima i dan danas kamen koji me je selamio prije poslanstva. Neki učenjaci kažu da je to crni kamen, ispravno je da je to bio kamen, ovaj mimo crnog kamena, jedan u Mekki, koji je selamio, kaže, Esselamu alejke ja Rasulullah, nazivao bi mu selam. Taj kamen koji nije zadužen šerijatskim propisima, niti će na sudnjem danu biti proživljen, niti će odgovarati, niti mu ima džennet, niti mu ima džehennem. Pa šta je onda se ljudi? Kaže Ali ibn Abi Talib, kako bilježi vam Tirmizi u svome Sunenu, izišli smo jednoga dana u predgrađe Mekke, prolazili smo između brda. Kaže, nismo prošli ni pored jednog drveta niti kamena, a da nije nazvalo selam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Drvo i kamen nazovu Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, znači selam. Iz ljubavi prema njemu, jer je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema ništa između nebesa i zemlje, a da ne zna da sam ja poslanik, osim, kaže, nepokornih ljudi i džina.
Pa sve mu je dalo njegovo pravo, osim ljudi. Kada ga vidi životinja, plače. Deva je plakala gledajući poslanika sa osam i žalila mu se. Kako je čovjek, taj vlasnik, pati glađu i istrpljuje teškim fizičkim poslom. Kada je poslaniku sa osam napravljen minbar, nakon što je držao hutbu na jednom palenom debu, minber je počeo, odnosno to djevo je palo, počelo plakati, kako je došlo od Isu i Omara, kod Tirmizije i od Isu Džabira, kod mama Buhari i također od Isu Enesa, kod imama Ibn Mađe. I kaže, došao je poslanik i privio to djevo na svoje grudi i kaže, da nisam to učinio, ostalo bi djevo jecati do sudnjega dana. Da to nije učinio, mi bi danas kada dođemo u poslaniku sa osam džamiju, dolaze da mogu se čuti plač. U jednoj se predaj kaže kao plać djeteta, a u jednom rivajetu, u jednoj verziji kod imama Ahmeda, kaže se da je takav glas izlazio iz njega kao kada izlazi glas nekakve životinje. Znači, tako je gromkim glasom plakao. Možete zamisliti kakva je to ljubav bila te mrtve prirode prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je došao Resulullah s.a.v. u Medinu, kaže Enes, cijela Medina se osvijetila, bila je svijetla. A kada je preselio toga dana, kaže, cijela Medina je postala tamna, kaže, fema faragna min defni heta en karna kulubena, kaže, nismo ni završili do kraja s njegovim ukupom, a već smo, kaže, počeli osjećati u našim srcima ono što nismo osjećali prije toga. Nije bilo one ljubavi, one samilosti među nama, iman je čovjeka opao. Znači, odlaskom poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. U jednoj se predaji navodi da je jednoga dana poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, došao pod jedno drvo, u hadisu, jale, ibn Murre, stakafir, Allahu anhu, kod imama Ahmeda, pa je legao spavati. Pa je došlo drugo drvo, iznad poslanika, zemlja se rascijepila, iznad njega došlo i ponovo se vratilo na isto mjesto. Pa kada je ustao poslanik, to su uspomenuo, pa kaže, to drvo je tražio dozvolu od gospodara da dođe, kaže da me poselami, kaže pa je došlo poselano i ponovo se vratilo. Naša obaveza u ljubavi prema poslaniku i u njegovom sleđenju je puno veća od spomenutog. Imam Tirmizije zabilježio Ebu Musa Rešalija, kaže, izišao je Ebu Talib jedne prilike sa poslanikom, dok je bio još dječak, mali, u Šam. Kada su prolazili od Akabe, znači prema gore Šam, to je negdje na pola puta do Šama, izišao je pred njih jedan svećenik, koji je stalno dočekivao, odnosno prolazili su pored njegove kuće putnici Meka, Šam, ili taj trgovački put koji je bio poznat, nikada nije izlazio. Kada je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, on je izišao. I prišao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i uzeo ga za ruku. Kaže, ovo je predvodnik svjetova. Ovo je poslanik od Allaha. Ovo je dječak. Imam Tirmizi za ovo predanje, kaže da je dobro. Kaže, ovo je predvodnik svjetova. Ovo je Allahov poslanik. Pa su ga pitali, kako znaš? Kaže, niste prolazili idući od Akabe najviše, kaže, a da nije prošao ni pored drveta, ni pored kamera, da mu nije učinilo seždu. A ne čine, kaže, seždu nego poslaniku. I kaže, ja ga znam po pečatu poslanstva ispod njegove lijeve plećke, pa je zadigao odjeću, pa je vidio taj pečat poslanstva. Kaže, vratite ga nazad, kaže, Bizantijci jedva čekaju, kaže, da ga vide, kaže, ubit će ga. Nije ni izgovorio to, nije završio svoj govor, kada već 7 ili više Bizantijaca dolazi na konjima, kažu, gdje je taj poslanik? Kažu, kakav poslanik? Kažu, taj što se treba pojaviti, kaže, mi smo u našim knjigama čitali nešto da se u ovom vremenu mora pojaviti, nismo, kaže, ostavili jedan sokak, a da nismo poslali po skupinu ljudi da ga tražu, da ga ubiju. Znači, vrijednost našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, znali su svi. Znali su vrline koje ima.
Jednoga dana su Židovi donijeli kod Buharije, ima predanje, da su donijeli Židovi poslaniku, samo sveme, ovcu, ovaj, i stavili u plečku, stavili su otrov. U plečku su stavili otrov, jer oni su znali da je poslanik, samo sveme, najviše volio plečku od ovce. Pa, kada su mu donijeli, kaže, mogu li vas, kaže, nešto pitati? Kaže, pitaj o mene, pitaj o Ebu Kasimu. Kaže, hoćete li mi kazati istinu? Kaže, hoće. Kaže, ko vam je babo, istina, ko vam je predak kome se pripisujete? Kaže, taj i taj. Kaže, lažete. Nije taj i taj, već je taj i taj. Kaže, jeste tako, pravo se. Kaže, pitam vas drugo pitanje, hoćete mi kazati opet istinu? Hoćemo, kaže Muhammede. Reci, kazat ćemo. Kaže, šta kažete o džehennemu? Kaže, što tiče džehennema, kaže, a da budemo, kaže, iskreni s tobom, kaže, mi ćemo, kad tak jedan period ućemo u džehennem, moramo ga Bog stvati. To je njihovo ubeđenje da moraju ući u džehennem. Kaže, pa ćete vi nakon nas doći u džehennem i ostati u džehennem. Kaže, poslanik sa Losame, kaže, vallahi, kaže, nećemo u džehennem. A mi smo povjerovali poslanika sa Losame da ne idemo u džehennem. Nećemo, kaže, u džehennem. Pa je upitao, kaže, hoćete mi kazati istinu ako se nešto upita? Hoćemo. Reci Muhammede, moramo ti reći istinu da će znati da lažemo, kao što smo prva dva puta slagali. Kaže, jeste li otrovan ovu ovcu? Ovca obavijestila poslanika, sam sam da je otrovan. Jeste li, kaže, otrovan, kaže, ovu ovcu? Kaže, jeste. Kaže, pa što ste to uradili? Kaže, pa htjeli smo, kaže, da te ispitam. Ako si poslanik, neće ti štetiti. A ako si, kaže, ako nisi poslanik, da te se potrše. Pa je poslanika, sa osadome, ovca obavijestila da je... I hadis je u Buhariju, u Sahihu, kada je bila bitka na Hajderu, to je bilo posle bitke na Hajderu, neposredno posle to. Pa je Resulullah, sa osadome, znači čovjek koji je došao, koga ne slijedi samo pravi ovdje. Kada bi čovjek htio da prezire Allahovog poslanika, ne bi mogao. Kada bi se trudio maksimalno da pokaže mržnju, ne može, zato što se čovjek poput njega ne može uzeti. Samo ga čovjek može voljeti i može ga uzeti kao za svoga, uzeti ga za svoga uzora. Kaže, i zato su ashabi, kada bi došao nešto od poslanika, ne bi znači u tom pogledu ništa kao krsa. Ima muslim bilježi od Ebu Mesuda, Bedrija, Ansarija, radi Allahu anhu, kaže, jednog dana sam udarao roba. Imao je roba, koga je udarao? Pa sam, kaže, čuo da neko iza mene kaže, i'lem ja Eba Mesud, znaj o Ebu Mesuda, kaže, pa se nisam obazio. Pa sam nastavio godinati, kaže, pa mi je dva puta to ponovio, pa sam vidio da je poslanik sa osam. Kaže, pa sam bacio mič iz tog momenta. Pa mi je rekao, i'lem ja Eba Mesud, en Allah aze ođele akidaru alejke minke ala hada. Znaj, kaže, da je Allah moćniji nad tobom nego što si ti nad ovim robom. Kaže, pa nikad više svojom rukom robom ne udario nisam. To je bilo pravo. Nikada ga više svojom rukom udario nisam. Abdullah ibn Rawaha je prolazio pored džamije gdje je poslanik sa osam držao hutbu i rekao je, sjedi. Rekao je, sjedi. Čovjek koji je bio u džamiji i tamo je napoli sjeo. I dok nije došao, kako to je sjedi. On je čuo riječ poslanika sa osam, sjedi. I dok je tu učinjen, on je shvatio da je tu učinjen. E to je islam traži od nas. Traži da se pokorimo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u svemu. Ebu Zer kada je došao jedne prilike sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem do Uhuda, kako bilježi Imam Buhari u svome Sahihu, došao je do Uhuda i govorio je poslanik alejhi ve sellem, kaže, o Ebu Zer, kaže, oni koji imaju najviše imaće najmijen na sudnjem danu, osim oni koji daju ovako i ovako, znači dijele na Allahovu putu. A kaže, malo je takvi. Kaže, o je buzdara, kaže, ostavi tu gdje jesi i ne pomjera. Pa je, kaže, krenuo naprijed dok nije nestao u noćnoj tami. Kaže, pa sam čuo glas, krikove. Pa sam, kaže, krenuo što? Da vidim šta je s poslanikom Salosan. Pa sam se sjetio da... Šta mi je rekao? Ostani, nemoj. Kaže, pa sam stao.
Naredba je naredba. Pa se je vratio poslanik sa Allahom. Pa ga upitao Allah poslanik, šta je to bilo? Čuo sam gromke glasove. Kaže, jesi čuo? Jesam. Kaže, to je Džibril alejhiselam došao da me obavijesti da će u džennet ući svako od moga umeta ako ne bude Allahu širčio. Ali pogledajte Ebu Zera i njegove pokornosti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kod Buhari i kod Muslima ima predanje da je Enes ibn Malik da ga je pozvao jedan krojač. Pozvao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ručak. Pa je krenuo Enes ibn Malik kao njegov sluga sa njim. A, pa kada su došli, kaže, servirao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ovaj ražov hljeb u sosu sa tikvicama i sušenim mesom. Nemojte misliti samo da ste vi gurmani. I ljudi prije vas su znali prvi tijeli prijavu. Kaže, pa sam vidio poslanika, sam sam kako po sahranu traži tikvice. Gleda, ima tikvice i jede ih. Kaže, pa sam od tada zavolio tikvice. Nisam mogao smisliti tikvicu. Ali kad sam vidio da poslanik sa ovom osvrame jede tikvice, gotovo ja sam ih zavolio. To ne radi niko osim onaj ko voli onoga koga slijedi. Enes ibn Malik, kako bi živao imam u jalu u svome usledu, je sjedio jednog dana sa svojim učenicima i među njima bio Katade, Katade ibn Diame, Sedusi. Pa ga je upitao, upitan je Enes, kaže, kako je izgledala kosa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa se okrenuo, pogledao, preko svojih učenika, onako pogledao, prešao, e kaže, kao kosa Katade, takva je bila. Pa se Katade dao plač od dragosti. Plače zato što njegova kosa liči kosa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako to na sudnjem danu nije nikakva odluka. Da ti ima Muhammed, ibn Abdillah, da si Kurešija, da si Hašimija, da si Kinane, ništa ti ne vredi. Ako nisi Allahu pokoran, ne može pomoći nikom. To nije odlika. Da tvoja kosa, tvoj izgled liči izgledu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu, to ti neće koristiti da možeš imati veći stepen zbog toga. Ali se ovaj radovao. Pa šta mislite onda koliko se raduje sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovoj uputi i vjeri kojom je došao? Toj radosti nema kraja. To su bile, dakle, to su bile te odabrane generacije koje su slijedile ono čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači i u tom pogledu nije znači bilo nikakvih, nije bilo nikakvih rezervi. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Kul atiu Allah wa atiu Rasul, fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltu, wa in tuti'uhu tahtadu." Wa in tuti'uhu tahtadu. Ako mu budete pokorni, bit ćete na uputi. Pazite, uzvišeni Allah kaže, ako mu budete pokorni, to jeste poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, bit ćete na uputi. Ovo je obećanje od Allaha i uvjet. Uvjet je, ako mu se pokorite, obećanje je, bit ćete na uputi. A obećanja, el wa'd, u šerijatu se ne mogu dokidati. Obećanje mora biti ispunjeno. Za razliku od va'ida ili kazne koje ne mora biti ispunjeno. Došlo u hadisu kod Ebu Jale, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men va'adehu Allahu ala amelin, sevaben fehu munđizuhu lehu, o men va'adehu ala amelin iqaben fehu bihiya." Kome Allah obeća za određeno djelo koje je čini, nagradu daće mu je definitivno. A kome je priprijeti kaznom zbog određene stvari, može ga kazniti, a ne mora. A ne mora. I to nije kršenje obećanja. Da čovjek uzvišeni Allah ne kazni čovjeka za ono. To je to odgovara savršena Allahove milosti. A šta misliš, ti radio dobro djelo, obavio hađ i te baš se vrati kući kao na dan kada si od majke rođen, bez grijeha i onda ne budete nagrađen. To je nemoguće. Pa onaj ko slijedi poslanika sa osrame, ovdje kaže Mišljena, bit će na uputi. To je jedini put koji može, znači, doći do Allahovog zadovoljstva i uputi. Jer danas ljudi pokušavaju biti muslimani na jedan modern način. Ja ću biti musliman i nekako to upakovati smašno i da ja mogu kroz sve, ja se u sve mogu uklopiti. Gdje god dođem, u sve do društva ja se mogu uklopiti.
Musliman može biti takav. Mi ne tražimo muslimana da bude konzervativan, da se zatvori i da ne zna. Ne, musliman u društvu mora imati svoj utjecaj, svoju ulogu, to definitivno. Međutim, musliman mora poznavati granice i okvire koje je postavio uzvišeni Allah. A te granice i ti okviri se ne znaju, nego, znači, sljeđenjem sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Imam Ebu Jala i Ibn Hibban su zabilježili od Ebu Musabbiha al-Mukrije. Kaže, izišli smo u jednu bitku sa Malikom ibn Abdullahom al-Hathamijem, koji je bio predvodnik bitke. Bio je, znači, ovaj, zapovjednik. Kaže, pa smo prošli pored Džabira ibn Abdullah, koji je vodio konja i nije ga jahao. Pa mu kaže Malik, Abdullah, kaže Džabiru, kaže, što ne jašeš konja? Allah ti kaže, dao dobru jahalicu, što ne jašeš konja? Kaže, ja, kaže, želim olakšati svoju jahalicu s jedne strane, a kaže, s druge strane, ja sam čuo poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da je rekao, meni gberret kademahu fi sabilillah, harremehu Allahu ala nar. Kaže, ko upraši svoja stopala na Allahovom putu, Allah ga je zabranio vatre, neće ga vatre pršiti. Ko upraši svoje stopala na Allahovom putu, neće ga pršiti vatre. Kaže, ovaj, Ebu Musabbih al-Mukri, kaže, pa su ljudi počeli silaziti jedan po jedan sa svoje jahalice. I kaže, svi su uzimali, vodili svoje jahalice, niko više jahalaju. Čuši hadis da onaj ko upraši svoje stopala na Allahovom putu, da neće u džehennem. E to je pokornost, znači, koju uzvišeni Allah traži od nas. Čuo si da je rekao nešto poslanik sa ostalime i to je završeno. Ako možeš primijeni, ako ne možeš primijeniti, pripremaj sebi teren i uslove da primijeniš sunnet. I vjeru koju je došao u svoju praksu. Naravno, čovjek koliko se god trudio neće moći primijeniti sve što primijenio poslanik sa ostalime. To je nemoguće. Ali trudi se da primijeniš što više od toga. Kada je bila bitka Benul Mustalika, poznata kao Gazvetul Mevesije. Tu je u toj bitci je zarobljena naša majka, Džuwejrija bintul Haris. Ona je tu zarobljena. Kada je zarobljena, došla je da se otkupi. To zove Mukjatema. Došla je da se otkupi, plati i otkupi se, znači. Pa je došla i pokucala na vrata poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, pa je otvorila Ajša, radijallahu ta'ala. Kaže, kada sam otvorila vrata, dok sam je, kaže, vidjela, odmah sam istog momenta zamrzla. A u predajama se kaže da imala 20 godina. Zamrzla je zato što je ova bila lijepa. Kanet imrate men laha ta'khudhuha al-ayn. Bila je žena, kaže, lijepa, zapinjala je za oko. Od ljepote. Kaže, pa sam je zamrzila. Znala sam, kaže, da će poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u njoj vidjeti ono, kaže, što sam ja vidjela. Pa je došla poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allah poslaniče, ja bi se otkupila. Kaže, hoćeš li da ti kažem nešto što je bolje te otkupine? Kaže, hoću. Kaže, da ja platim za tebe otkupinu i da te oženim. Kaže, pristajem, Allah poslaniče. Pa je oženio. Čuli ashabi da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, oženio Džuwejriju bintul Haris. Pa su kazali asharu Rasulillah sallallahu alejhi ve sellem, kažu, ovo što smo mi sad zarobili, ovo roblje, to je tazbina Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ne može tazbina biti roblje. Pa su samo počeli oslobađati jedne po jedne. Kaže Ajša, oslobođeno je oko 100 porodica zbog Džuwejrije. Kaže, nisam vidjela žene da je više koristila svoje plemenu od Džuwejrije. Pazite, znate što je znači osloboditi roba? Roblje je bio tada i metak. Ti sjediš u hladu i piješ čaj polako i on radi za tebe. I nakon toga se to oslobodi. To je ta, znači, generacija koja, kada dođe u pitanje poslanik sa osrme, znači, i zašto su postali smjeli na zapadu,
da smiju vrijeđati našeg poslanika sallallahu na razne načine, natječu se u tome zato što poslanik sallallahu nije poštovao naše kuće. Pa kad smo ga mi prestali poštovati, ne mislim na prisutni, govorim na kolektivu muslimana, kada smo ga mi prestali poštovati, onda su drugi nasrnuli na njega. Pa smo mi na neki način to uzročili, mi smo snosili dobar dio krivice. Jer to tako znači nije bilo poznato kod onih koji su bili najbolji. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem koji je došao čovječanstvo da ih upute na pravi put svojim moralnim vrlinama, svojim lijepim izgledom, svojim... Danas me neko braće pitao je li ispravno da je Ejub alejhi selam kada je bio bolestan da je od njega otpadalo meso sa njegovog tijela, da su ljudi bježali, da se osjećao neprijatan miris. Da je, kažemo, to je sve batil do batil. To sve istravijati koji su došli. Ništa o tome nije vjerodostojno došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On jeste bio bolestan, on jeste bio iskušan. Međutim, to nije bolest te prirode. Poslanik nikad nije mogao biti bolestan tako da ljudi bježe od njega. Poslanici su bili najljepšeg izgleda. A naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ashabi kažu, nismo ga se mogli nagledati očima. Ne mogu ga se nagledati. Allah ti, ko je to tebi, ko je te tebi u životu bio da ga ne možeš nagledati? Osim supruge, to izvojite. To je drugo. To se ne broji. Koga si ti tu u životu? Svako ti sam se pa nekad teža. A poslanika sa osvrme gleda i kaže, ne mogu ga se nagledati. Jedne je prilike poslanik sa osvrme, kako ima na predanje, koji ima Ahmeda, koji ima dobar lanac prenosilaca, uzeo jednu posudu i pio vode iz nje. Potom je Medže Tiha. Uzeo je u tu posudu i vodu iz usta vratio, štrcnuo je u posudu, potom zasuo u bunar. Kažu, bunar je nakon toga mirisao kao da je misk, u njemu kao da nije voda. Autentično predanje. Mir da, nakon toga dođeš kod bunara da se namirišeš lijepog mirisa. To je bio naš Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Mi se ponosimo sa njim. I njegovim životom. I njegovom praksom. Umu Sulejm je dolazila majka Enesa ibn Malika. Dolazila je i uzimala sa poslanika, sa osam je znoj. Pa kada se poslanik sa osam probudio, kaže, šta to radiš, Umu Sulejm? Kaže, Allahov poslanik, kaže, miješamo ovo, kaže, sa miskom, da mu pojačava miris. Znoj poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je bio znači kao misk. I to se miješa sa mirisom i da mu pojača miris. To je čovjek kome se mi pripisuje. To je naš primjer. Jer žele danas da nam nature razno razne ličnosti koje će nas predvoditi, koje će nas predstavljati. Ne, mi imamo jednog predstavnika osnovnog. I ako se na toj vazi poklopi još neko, dobro nam došao, u protivnom ne može niko proći. To je filter koji znači čisti i čovjek, znači, njegov put biva kristaliziran i zna, znači, kuda ide i zna kako doći do svoga gospodara, znači, i do njegovog ili njegovog ili zadovoljstva. Kaže Enes ibn Malik, nisam svojom rukom nikad dotaknuo ništa ljepše i nježnije od kože poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ne la hariran wala dibađa. Harir je dibađ, harir je svira, a dibađ je posebna vrsta mehke svire. Kaže, nikad ništa ljepše svojom rukom od komisa. Od ruke ne se bila. Kada je upitan poslanik, Baraj ibn Azim je upitan, kako bilože Buhari muslim, upitan je, kaže, je li lice poslanika sa osam bilo kao sam? Kaže, nije. Nego je, kaže, bilo kao mjesec. A Arapi porede mjesec za lepotu. Kad govore o lepoti, kažu kao mjesec. Imao je okruglo lice koje je svjetlo. U hadisu Ebu Hurere, koga bilježi Imam el-Behki u svome dijelu Delajlu Nubuva, kaže se, kada bi prišao, i ima dobar lanac prenosilaca ovo predanje, kaže, kada bi prišao zid, osvijetlio bi ga. Ne trebamo lampu. Svijetli lice poslanika sa velom srbom. Zato kada je došao, kada je Ebu Bekr primao, kada je njegov otac primao islam na dan oslobođenja Mekke,
jer je Ebu Bekr jedini halifa kome je soba baroptelja primila islam od četvrci. Kada je primio njegov babo, Ebu Kuhafe, kada je primio islam, Ebu Bekr je zaplakao. Pa kažu, što plačeš? Sada je vrijeme da se sraduješ. Tvoj babo prima islam, to je najveća tvoja želja bila. Kaže, vallahi bi, kaže, volio, kaže, da je na mjesto moga babe Ebu Talib, Amidža poslanika, sam sam koji umro kao musliman, i kaže da je primio islam, i da moj babo ide u džehennem, a da samo Allahov poslanik, sam sam bude sretan, zato što je njegov Amidža primio islam, jer mu je to teško padalo što je umro kao musliman. Žrtvovo bi i sebe, i svoga babu, i sve za Amidžu poslanika, sam sam, koji nije htio. Ima li nakon te ljubavi ljubav? Urve ibn Mesaud, kada je došao, kada je bio sulh al-Hudejbije, kada je bilo, znači, dogovor na Hudejbiji, ili sporazum, kaže, nisam vidio nikada nikoga, kaže, da više voli Muhammeda, kaže, niti sam vidio, kaže, vladara, da ga više njegovi sljedbenici vole, kaže, sljedbenici Muhammeda vole Muhammeda. Kaže, kada govorim obore glave, niko, kaže, on ne diže svoj glas iza njegovog glasa, kaže, kada pljune, kaže, po udaraju se za njegovu pljuvačku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad pljuje, ne može pljuvačka pasti na zemlju nikako. Dok je pljunuo, već je dole dočekao neko i tu pljuvačku mažu po svome tijelu, trljaju, zato što je njegova pljuvačka mu bala. I to dozvoljeno samo tako činiti s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ni sa kim drugim ljudima. Kada se šišao na hađu i na umri, ne može ništa pasti na zemlju, osim jedan čuperak ne može poslije pasti na zemlju. Već čekaju da uzmu. I ova Umu Sulejm, majka, Enes ibn Malik, o kojoj smo govorili, ona imala čuperak kose i čuvala ga i kada se djeca razbole, tu kosu umoči u vodu i nakon toga to djeca piju i to je to. Izleće se isto govorili. Bereket kose poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Bereket njegove odjeće. Bereket njegove dobi. Dobio Enes ibn Maliku, kaže, Allahu dragi, povećaj njegov imetak i njegov imetak, i kaže i njegov potomstvo. Kaže, danas ima preko 100. Kada se Gumali, kaže, ima preko u jednoj priliku Tabaranije, kaže da je 120 tuku po svojim rukama. Djeca dolaze, ne znaš ne da li izlaze. Od bereketa dobi. Imao je vrt, kod imama Tirmizi ima predanje, da je Enes ibn Malik imao vrt i dobio mu poslanik, sa osvrza taj vrt, svi vrtovi daju jedan put godišnje prodaju, njegov vrt daje dva. Pa vrt tvoj uz moj vrt, kako tvoj može dva puta? To je bereket dobrog poslanika, samo malo ali i sada. I zato ashabi su bili, kod imama Tabarani u njegovom srednjem mođu ima dobro predanje, od Ajše radijallahu ta'ala anha da je kazala, došao je jedan čovjek od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, odmah ćemo završiti, došao je, kaže, Allahov poslaniče, kaže, ja budem u svojoj kući, ponekad, kaže, pa mi bude teško. Znam, kaže, kada umreš ili kada umrem. Ja, kaže, ako uđem u džennet, ja te, kaže, neću vidjeti. Ti ćeš biti na stepenima velikim, ja ću biti, kaže, na malim stepenima, neću te vidjeti. Kaže, pa me to rastuži. Pa je poslanik sa osam ušao to. Ne zna što mu kaže. Pa je uzvišen, Allah objavio ajetu koji mi kaže, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ako bude pokoran Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, oni će biti s onima kojima je Allah svoju blagodat ukazao. Od poslanika i od iskrenih i od šehida. I od dobrih. Ko bude pokoran Allahu i poslaniku, on će biti sa njim u džennetu. Pa nas je uzvišeni Allah obradovao sviju da mu budemo pokorni, da ćemo biti sa njim u džennetu, ne zato što su naša djela kao njegova djela. To definitivno ne. Međutim, zbog naše ljubavi prema našem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. I zato je čovjeku čast da bude sledbenikom. Znate li da ljudi prije vas, koji su živjeli prije nas, da bi voljeli, znači da su bili pripadnici ovoga umeta, nego sve očima što mogu vidjeti. Od istoga da za sve što je sunce oba selo ne bi im bilo ravno, tome da budu sljedbenici ovoga umeta. Umet koji je blagoslovljen, kaže poslanik sa ovim za ovaj umet, meselu umeti meselu matar, la yudra ulu hajru na ahiru. Primjer ovoga koji je došao od Isku Tirmizija od Enesa,
Kaže, primjer ovoga je umeta kao primjer kiše. Ne zna se li boli njegov početak ili njegov kraj. A mi smo na kraju ovoga umeta. Samo trebamo da uhvatimo tu žaravicu. Jeste malo da peče, da tako? Peče malo. To de? Međutim, pogledajte nagradu. Ne zna se da li je boli njegov početak ili njegov kraj. I nije isto biti musliman nama u ambijentu u kome živimo i ljudima koji su živjeli nekada pri nas. Gdje ga je sve pozivalo na dobro. Danas te sve odvraćao na Allahovu. Sve te odvraćao na Allahovu puta, osim nekakvih sitnica koje čovjeka mogu jeli, pomoći na tom putu. Pa nam je dužnost, cijenjena braća, poštovane sestre, da uvijek gledamo i da analiziramo sebe. Gdje smo mi od puta poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kako rekao Sufjan es-Seuri, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najpreciznija vaga. On je taj koji važe ljude i njihovu vjeru. Pa da se znači uvijek vraćamo na sunnet i da gledamo kako je to bilo po sunnetu i da kada je u pitanju znači sunnet, da tu znači ne kalkulišemo, jer sunnet znači čovjeku ne može doneti nego dobro. Pokornost Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ne može doneti nego dobro. Pa blago se onome ko živi i ko umire u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer kada se pojavi Ibn Omer je govorio kako se bliže Ibn Omer u svome delu Hilije, kaže musliman ehlu sunneta, znači je osjeća se više strancem među muslimanima nego što su muslimani stranci među ostalim milletima. Pazite. Muslimani su strani među ostalim milletima. Dok si musliman, imaš 10 etiketa. Odaberi se koja ti je najdraža. Ali moraš biti nešto. Od vehabije, teroriste, radikalog, ekstremiste, nešto moraš biti, pa ti se odabereš što hoćeš. A nešto moraš biti. To je stranost, ili to neprihvatanje ostalih milleta muslimana. Tako musliman koji se drži sunneta, on je među ostalim muslimanima, i šijama, i haridžijama, i murđijama, i muatezilama, i ostalim sektama, on je znači veći stranac nego što su muslimani općenito među drugim milletima. To je rekao Ibn Omar, znači, a mi znamo da Ibn Omar živio, znači, u prvom hidžreskom stoljeću. Šta onda da mi kažemo našem vremenu? Ali je za to nagrada čovjeku velika. Pa treba istrajati na tom putu i treba nastojati da primjeni sunneta ono što može, jer će sunnet, znači na sudnjem danu, biti svjetlo čovjeku. On je stvoritelj na tebara kada da nas pouči sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i da nas učvrsti na tom putu, wallahu ta'ala, wa sallallahu alejhi ve sellem, wa ala alihi wa sahbihi.